U Bačkoj Palanci se od 3. do 6. septembra održava prvenstvo Vojvodine i Srbije u kajaku i kanu za sve kategorije za 2020. godinu. Nešto više o samom takmičenju rekli su nam naši sagovornici. Recite nam nešto više o ovom takmičenju, kao i kako ste zadovoljni uslovima na Tikvari. Pa ekipno i pojedinačno prvenstvo države za sve kategorije u Bačkoj Palanci. Zašto Bačka Palanka? S obzirom da smo imali pritisak od dve većine klubova, da se takmičenje ne održi u Beogradu iz prostog razloga što je veliki grad, velika sredina zbog trenutne epidemiološke situacije. Roditelji nisu hteli da puste decu u Beograd, tako da eto, izašli smo u susret većini klubova u Vojvodini, gde i kvalitet srpskog kajaka, tako da postoje praktično, ja mislim, 2016. godine, poslednji put je bilo prvenstvo države ovde u Bačkoj Palanci, dakle praktično posle 4 godine, evo ponovo je na jezeru Tikvara dešavanje, bar kad je u pitanju najbolje srpsko takmičenje u kajaku i kanu na mirnim vodama. Ono što treba da se istakne da je ovo takmičenje, da se ovo takmičenje održava u vanrednim okolnostima, s obzirom na trenutnu epidemiološku situaciju i poštujući odluke vlade Republike Srbije i kriznog štaba, ali i kriznog štaba Bačke Palanci, mi smo zapravo naišli na pre svega dobru volju predsjednika opštine gospodina Šušnice da nam dozvoli organizaciju ovakvog jednog velikog takmičenja koje je okupilo u 4 dana 27 klubova i preko 600 takmičara. Uslovi su uvek izvanredni u Bačkoj Palanci. Do duše i vreme nas je poslužilo. Evo, ovo je praktično drugi dan ovog takmičenja i za sada sve protiče u najbolje mogućem redu. Prvenstvo traje 4 dana. Recite nam kakav je raspored takmičenja? Prva dva dana takmiče se dve mlađe kategorije, juniori i pioniri, a druga dva dana su kadeti i seniori. Znači u nedelju su nam reprezentativci naši najbolji takmičari i to su sve finalne trke. Danas su finalne trke, danas je petak, danas su finalne trke u kategoriji juniora i pionira i trajeće ovo do uveče. I evo recite nam, pričali smo već ranije o tome, znamo kako je koronavirus uticao na sport pa i na kajak. Kakva su sad neka očekivanja do kraja ove sezone i u nekom narednom periodu? Pa znate šta, mi smo uspeli, ja, ovo je neverovatno da smo uspeli da organizujemo sad za ovih 15 dana i javni trening, odnosno izborno za reprezentaciju, seniorsku i juniorsku, i sad smo uspeli da napravimo i mini kajak pre ovoga i sad državno prvenstvo i vojvođansko u jednom terminu. Praktično od 5 takmičenja napravili smo 3 takmičenja i mislim da u ovim uslovima kada je korona u celom svetu, u celoj državi, u svim sportovima, završavamo ovu godinu praktično sa ovim takmičenjem. Da li ćemo uspeti da reprezentacija ode u Mađarsku na svetski kup i ove mlađe kategorije kadeti olimpijske nade, sve treba da bude u Segedinu, da li ćemo uspeti, nećemo uspeti, nije do nas. Znam da će biti veliki poteškoća i Mađarska je zatvorila granice, da ćemo dobiti neke specijalne dozvode, lekarske preglede, nije na nama, ne znam. Mi ovo što smo radili, ovo je super godina završena sa ovim. Imamo fantastične uslove na Tikvari, videli ste lepa staza, imamo visinu vode kao nikada u septembru mesecu, ovo je fantastično i mislim da ćemo ovo takmičenje privesti kraju onako kako treba. Spomenuli ste i sami epidemiološku situaciju vezanu za koronu. Znamo koliko je koronavirus uticao što na kajaku u Srbiji, što u celom svetu. Da li možemo očekivati nešto od internacionalnih takmičenja? Pa u ovom trenutku situacija je takva kako jeste, vanredna za sve sportove u Srbiji. Mi smo malo specifični, s obzirom da se radi o individualnom sportu, o sportu na otvorenom. I ono što sad je izvesno u ovom trenutku, ostala su nam dva međunarodna takmičenja, oba su u mađarskom Segedinu, prvo je olimpijske nade, regate ili kako naši kajakaši vole da kažu, nezvanično prvenstvo svetske kadetske konkurencije, termin je 15. i 18. septembar, drugo takmičenje je svetski kup 25. i 27. septembar. Međutim, u ovom trenutku na današnji dan i dalje neizvesno održavanje tih takmičenja,
koliko imam informaciju iz Svetske kajakaške federacije, danas je sastanak Međunarodnog, odnosno Kajakaškog saveza Mađarske i njihove vlade, da vide da li uopšte uslovi omogućavaju da se održi ta dva takmičenja u Mađarskoj. Imao informaciju da raste broj zaraženih, sve zavisi od njihove vlade. Za sada reprezentacija će učestvovati, plan je nekih 20-ak osoba, odnosno za olimpijske nade 15 takmičara i 5 trenera, dakle 20 osoba, i negde imamo plan da 45 sportista učestvuje na svetskom kupu u Segedinu, i to će nam biti praktično jedina dva međunarodna takmičenja ove godine. Problem je što je Mađarska zatvorila granicu od 1. septembra, što dodatno komplikuje situaciju, ali što se tiče Kajakaškog saveza Srbije i naših takmičara, mi smo voljni da pošaljemo naše predstavnike na dva takmičenja, ali sve zavisi od Mađara da li će omogućiti uslovi da prosto se i ta takmičenja organizuju. Pretpostavljam da ćemo znati situaciju do ponedeljka, pa ćemo prema tome shodno njihovoj odluci se i opredeliti. Ljubitelji sporta iz Bačke Palanke zasigurno su se poželjeli kvalitetnih sportskih takmičenja. Prvenstvo Srbije i Vojvodine u kajaku i kanu traje još naredna dva dana, a mi svim takmičarima želimo puno uspeha.